Predsjednica vlade Ana Brnabić učestvovala je danas na prvoj plenarnoj sednici sa predsjednikom vlade Republike Albanije Edijem Ramom, na kojoj su dva premijera razgovarali o aktuelnim temama budućnosti jugoistočne Evrope i Zapadnog Balkana. U okviru posete Kraljevini Maroko, Brnabić će se u Rabatu sastati sa predsjednikom vlade Kraljevine Maroko, sa Dedinom El Otmanijem, a predviđena je i svečana večera koju povodom konferencije o svetskoj politici organizuje ministar spoljnih poslova Kraljevine Maroko Naser Bourita. Konferencija o svetskoj politici prvi put je održana 2008. godine sa ciljem boljeg upravljanja svim aspektima u novom sistemu međunarodnih odnosa. Godišnji sastanak konferencije o svetskoj politici okuplja političke i ekonomske lidere sa pet kontinenata, kao i predstavnike civilnog društva i akademske zajednice koji razmatraju ključne političke, ekonomske i bezbednosne izazove u svetu. Konferencija je pokrenuta od strane predsjednika i osnivača Francuskog instituta međunarodnih odnosa Thierrya de Monbriala. Na 10. po redu konferenciji o svetskoj politici očekuje se učešće više od 120 visokih svetskih zvaničnika sa svih kontinenata koji će u okviru plenarnih sesija razmatrati aktuelne teme.